Njegov brat Mahmud Šakir, ovo je bio Ahmed Šakir, njegov brat Mahmud Šakir, također hadijski ekspert, je komentarisao Taberijev tefsir, dakle ovaj Ahmed Šakir, tefsir Ibn Kathira, a Mahmud Šakir komentar na riječi imame Taberija kod ajeta وَمَنْ لَمْ يَحْكُمِ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, oni koji ne sude po onome što Allah objavio, oni su pravi kafiri, gdje je Taberi prenio riječi Ebu Mađleza, ili Midžleza, tabiina poznatoga, i njegov razgovor sa ibadijama, koji ćemo spominjati kada budemo govorili o kufr dune kufr, ovoj zabludi, pa je šejh Mahmud spomenuo dužu fusnotu u kojoj je rekao, mi ćemo kratko samo izvući pouku odavde, samo da napomenem u dvije rečenice, Ebu Mađlez ili Ebu Midžlez, kako ga ko hareketima označi ili izgovori ovo ime, je poznati tabiin koji je bio od sljedbenika Ali radijallahu anhu i koji je bio na njegovoj strani u nesporazumima protiv Muavi i njegovih sljedbenika. Uglavnom, Ebu Mađlez je bio u situaciji da razgovara sa ibadijama koji su bili naklonjeni tome da protekvire vladare Umevija i njihove namjesnike i sudije, kadije, koji su sudili Allahovim zakonom, ali su bili nepravedni. Bili muslimani, sudili Kur'anom i sunnetom, Kur'an bio pred njima na stolu kao ustav, kao zakon, ali su ponekada zbog nepotizma, naklonosti prema rodbini ili zbog nekog mita ili grijeha, sklonosti nepravdi i sličnom, švrljali, ali uglavnom nisu sudili, nisu zapadali u tahkim nevjerničkim zakonom. I onda su ove ibadije, pogrešno vjerujući i pretjerujući, to su haridžije i to najblaže od njih, oni su došli pred ovog tabiina uglednog da od njega izvuku fetvu da su ovi namjesnici u stvari nevjernici, što je naravno bilo pretjerujući. Naravno da je njihovo pitanje nije bilo u vezi stvari koje danas, a danas se uzimaju riječi kufr dune kufr za stvari velikog nevjerstva i uvođenja čitavih vjerozakona i pridržavanja njih. Pa kaže šejh Mahmud Šakir, kaže, njihovo pitanje nije bilo u vezi nečega na što novotari cilje u našim vremenima, u naše vrijeme. Znači želi da kaže ono što su haridžije pitale ovog tabina, o čemu su ga pitale, pa on rekao da to nije veliki kufr, da to ne ostavlja mjesta, ja kažem, da to ne ostavlja mjesta mušricima, lažnim selefijama i sličnima, da se na to pozivaju i da smatraju da i danas nije veliki kufr suditi tagutskim zakonom. Jer tada su ljudi bili muslimani, ponavljam, a danas su mušrici, tada zakon države, ustav države bio Kur'an i Sunnet, danas je zakon demokratije, tada je postojao halifa, danas postoje prokletnici u savezu sa kafirima istoka i zapada i slično. Pa kaže, njihovo pitanje, ja kažem pitanje Badija, njihovo pitanje nije bilo o nečemu na što ciljaju novotari u našim vremenima, od vladanja ili suđenja u pogledu stvari i metka, časti i krvarine u skladu sa zakonima koji se suprotstavljaju islamskim šerijatom ili izdavanju zakona koji obavezuju muslimane da se njima obraćaju za presudu drugu mimo suda Allaha u njegovoj knjizi ili riječi apostanika sallallahu alejhi ve sellem, zato što su ova djela ravna okretanju od Allahovog hukma i odbacivanju njegove vjere i davanja prednosti ahkamima kafira, propisima kafira nad propisima Allahovim. Ovo je kufr, nigdje ne pominje ako vjeruje, ako voli, ako kaže da može, ako halali, ako negira i odbaci. Ovo su moje riječi, jel ovo je upadica. Kaže, ovo je kufr i niko od mnogih raznoraznih grupa muslimana ne sumnja da su oni koji kažu ili ovo zagovaraju kafiri. Kraj ovog citata, tefsir Taberi, fusnote Mahmuda Šakira, 10. tom, 348. strana. Dakle, kaže, da se sudi u skladu sa zakonima koji se suprotstavili islamskom šerijatu i izdavanju propisa koji obavezuju muslimane da se njima odbrate za presudu, drugu presudu mimo presude Allaha u njegovoj knjizi i na riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato što su takva djela, obraćanja njima eli, i mišljenja njih, takva djela su ravna, jednaka okretanju, sama ta djela su jednaka okretanju i odbacivanju i negiranju, kaže, jel? Znači, ta djela su ravna okretanju od propisa Allahovog i odbacivanju, ravno odbacivanju njegove vjere i davanju prednosti ahkamul kufar nad ahkamima Allaha. Propisima kafira nad propisima Allaha. Ovo je kufr i niko od mnogih različitih grupa muslimana ne sumnja da su oni koji kažu ili ovo zagovaraju kafiri. Dakle, ovo su riječi učenjaka koji su živjeli kroz katastrofe i muke i jad koji je zadesio ummet, potomke Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Egiptu posebno i na drugim mjestima, iako je Muhammed bin Ibrahim i Ešenkiti su živjeli u Saudiji, današnjoj Saudijskoj Arabiji, ali ipak su znali situaciju muslimana vani i govore o tim prostorima, a šejhovi Ahmed Šakir i Mahmud Šakir su živjeli u Egiptu, u Misru tada, gdje je Allahov šerijat bio zamijenjen ljudskim zakonima i džahilijetski sistemi su se uspostavili na kičmu ummeta, sistemi koji se suprotstavljaju sudu Allaha i sudu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.